Novih 27 ugovora potpisano je u Bijeljini sa novim preduzetnicima. U tu svrhu izdvojeno je 135.000 maraka, što je po jednom preduzetniku 5.000 maraka. U Bijeljini ima preko 2.000 preduzetnika, a njihov broj raste svake godine, te im svaka novčana pomoć dobro dođe da ulože u svoj rad. Nešto osnovno već imam, sa čim mogu da radim, ali još neke osnovne stvari koje dodatno trebaju kako bi napredovali, sve nam treba duplo, oprema je veoma osjetljiva. Radujem se toj pomoći, tako da ćemo to da iskoristimo u kupovinu još jednog jata. Do sad je uloženo nekih 25.000 maraka. Novo jato što treba da se upravo danas, kad se završi sve ovo, idemo da uselimo novo jato, još 800 koka, tako da ćemo imati 1200 koka nosilja u sobnom uzgoju. To će dodatno košta nekih 15.000 maraka, tako da ovo nam baš znači što se tiče i kupovine koka i što se tiče kupovine hranilica i pojavica po evropskim standardima. Sredstva se ulažu kako bi ljudi mogli i imali razloga da ostanu na ovim prostorima, te razviju svoj posao i utiču na opšti razvoj privrede u našem gradu, istakao je gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović. Ono što je važno reći danas u ovoj lijepoj atmosferi jeste da uz lično i porodično zdravlje smo poželjeli našim preduzetnicima da dalje razvijaju svoju preduzetničku djelatnost iz domena trgovine, ugostiteljstva, zanatske djelatnosti prevashodno, jer je takvih od 27 preduzetnika, 16 se odnosi na zanatsku djelatnost. Ljudi su nam broj jedan prioritet i bez ljudi sve nam je uzalud. I još jedna informacija koja se tiče današnjih potpisanih ugovora jeste da u skladu sa ugovornom obavezom koju je preuzeo grad, jeste da će navedeni pojedinačni iznos od 5.000 konvertibilnih maraka po ugovoru, odnosno ukupnih 135.000 konvertibilnih maraka, biti doznačen našim preduzetnicima na njihove račune u narednih 15 dana, onako kako predviđa i ugovor. U budućnosti se planira da se uradi još dosta toga u privredi, da se uvedu određene olakšice u preduzetništvu, ali je planirano i uvođenje slobodne bescarinske teritorije, najavio je Petrović.